Priča o Mačoniju počinje jednog dana prije nekoliko tjedana, kada se u Šibeniku slučajno našao Antonio Gabriel, svjetski poznati glazbeni producent i menadžer koji je u Krešimirov grad došao u potragu za novim glazbenim imenima. Znao je da u gradu Miše Kovača mora postojati još netko i nije pogriješio. Iz kupaonica u šibenskoj Kalelargi dopirao je Mačonijev glas, a producent Antonio Gabriel frapirao se onim što je čuo. Kako je Antonio Gabriel uvijek na nekom putovanju, njegov prijatelj Darko Kalođera objašnjava o čemu se zapravo radi u slučaju Mačoni i što je u subotu Šibenčanima predstavljeno. Radi se naime o novom pravcu u glazbi koji do sada u Hrvatskoj nije zabilježen, to je takozvani sex rock. I Mačoni je trenutno prvi i najbolji izvođač takve vrste glazbe. Ima vrlo širok krug obožavateljica, fan klub na nivou Hrvatske i upravo krunu svoje karijere gradi na otvaranju ove web stranice koja točno u ponoć je dostupna svim gledateljima na domeni www.mačoni.com. Kako Mačoni slovi za velikog zavodnika, naravno da njegove nastupe krase lijepe žene. No i za dvije djevojke koje plešu zajedno s njim postoji zanimljiva priča. Jedne večeri dok je vozio prema Splitu, ispred njega su se stvorile dvije kubanke i Mačoni je u trenu odlučio uvrstiti ih u svoj show. Nazvao ih je Buggy Girls i preko noći se rodio projekt Mačoni and Buggy Girls, koji je i predstavljen oduševljenoj šibenskoj publici. Sam Mačoni za sebe kaže da je pseudonim za disco glazbu, a publika koja dođe na njegove koncerte može očekivati. Očekiva dobar performans, zgodne žene, mene kretena, i sve ostalo što je isto. Good music. A od good music Mačoni izdvaja njegove hitove Daj Mačo Daj, Ja sam Mačo Man, Kao Zmaj i ostale pjesme s novog albuma, te poručuje: od mene možete još svašta očekivati. Ja sam Mačo Man, danas tu od sutra nje. Ja sam Mačo Man, ja sam Mačo Man.